Rješavamo deseti zadatak, grupa B. Kaže, translatiraj zadani četverokut. To je peterokut. Znači, translatiraj zadani peterokut za vektor B. Ok, to ćemo napraviti u dva videa. Jednom ću raditi to na kompjuter, a jednom ću vam snimiti ovakav video gdje radimo sa pomoću olovke i dva ravnala i šestera. Dakle, što ćemo raditi? Kad ga treba translatirati, znači u svaki vrh treba prebaciti ili paralelno pomaknuti, to znači translatirati, vektor V. Dakle, ovako se to posložimo i sad translatiramo pravac vektora V u sve vrhove. Znači, ovdje nam je prvi, idemo dalje. Ovdje nam je drugi, sad ćemo imati borbu. Vozimo ga više ovamo, pa ovamo i ok. Ovdje idemo u vrh A, vrh D. Znači, što radim? Vučem paralele sa pravcom vektora V kroz sve ove vrhove. Evo ga. To je to. Sad uzmete u šestar duljinu zadanog vektora V. To treba biti što preciznije napravljeno. I zacrtamo ovdje na ove polupravce što smo vukli. Ok. I tako ćemo dobiti pomaknute vrhove ovog peterokuta. Znači, sad sam dobio B crtano, C crtano, A crtano, D crtano i E crtano. I sad uzimamo olovku, neku drugu boju bi bilo idealno. Recimo, ja ću to probati sa ovim crvenim da se vidi. I samo spojimo te vrhove. Evo ga, istranslatirali smo. Znači, ovo su nam vektori za koje smo pomaknuli ili paralelno pomaknuli naš četverokut, naš peterokut, A, B, C, D, E. Dakle, to je to za ovaj zadatak. Još puno zadataka na ovu temu imate u ovoj našoj zbirci potpuno rješenih zadataka. Dakle, nije zadan četverokut, zadan je peterokut, ali postupak je taj koji smo napravili.